pa budemo se prvo družili s ovom usnom harmonikom koju sam trenutno sada svirao. Zove se dijatonska usna harmonika. Nešto manja dijatonska usna harmonika izgleda ovako. Ova se zove puk. Vrlo slična u dimenzijama je usna harmonika koja se zove piccolo. Zove se Little Lady ili mala djevojčica u prijevodu i također svira. Nešto veća usna harmonika. Zove se kromatska usna harmonika. Namijenjena je za sviranje jazz glazbe, klasične glazbe i za ovu usnu harmoniku je potrebno glazbeno predznanje. Zove se bas usna harmonika. Kao što vidite, na nekakva dva kata je napravljena, sastoji se od dva dijela. Ova mi je jedina usna harmonika koja ton proizvodi isključivo na puhanje. Ovo je definitivno najveća usna harmonika, koliko ja znam, zove se kord usna harmonika, dolazi od riječi akord. Specifični filmovi su dosta karakteristični za usnu harmoniku i usna harmonika je karakteristična upravo za te filmove. Osim u kaubojskim filmovima, usnu harmoniku ste mogli još čuti na TV ekranima u crtićima. Ovaj mali instrument je zbilja svjetski poznat po najudrljivijoj imitaciji vlaka. Jump out and run, be a day. Jump out and run, be a bell cutter. Jump out and run, be a day. Oh, be a bell cutter. Oh, be a day. Gonna lay down my shoulder shield down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Gonna lay down my shoulder shield down by the riverside. Gonna study, oh no more. Gonna study at a one more, gonna study at a one more, study, oh no more. Study at a one more, we gonna study at a one more, study, oh no more. Kad sreli smo se braćami u školi u Bjelovaru, u školi u Bjelovaru, u školi u Bjelovaru. Kad sreli smo se braćami down by the riverside, down by the riverside, yeah, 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 yeah. U školi u Bjelovaru, u školi u Bjelovaru, down by the riverside. U školi u Bjelovaru, down by the riverside, down by the riverside. Znači, rifljeća po rifljeći su povlačili razne stvari, žlica, vilica, nož, usna harmonika, nikako. Smooth
Zbudil sam se vjutro, negde oko 8. Zbudil sam se vjutro, negde oko 8. Zapal sam crvenu makinu, zaboravio sam vam reći da cijela ova priča funkcionira na temelju pitanja i odgovora, možemo ostati u trenut vaše mi. Zaboravio sam vam reći ko kontrolna zadaća u školi. Znači vokal postavlja pitanje, odgovara instrument ili obratno. Znači, zbudil sam se vjutro, negde oko 8 gitar band. Zbudil sam se vjutro, negde oko 8 bubja. Vamo se sad malo probali pitanje odgovora igrati s instrumentima. Znači kaže ovako, drži ruku.